Dnevnik televizije Banat. Suša i visoke temperature ostavile su traga na ratarskim kulturama. Ni avgust mesec ne obećava s obzirom na to da spada u najtopliji period u godini. Problem na usevima, rekli ste da stvarno je ovaj nedostatak vlage, nedostatak kiše. Mi smo imali pre nekih par dana raznorazne količine kiše koje su padale od 12 litara pa čak do 50, koje je bilo u ovoj opštini Bela Crkva, dok na drugim lokalitetima kao što je Plandište i Kovin, sigurno da te količine od tih 12-16 litara nisu dovoljne da nešto poprave. Najviše, sigurno da najviše trenutno kukuruz je u problemu, s obzirom da on ide, to je vreme nalivanja zrna je u toku i sigurno da to će ostaviti posledice da taj prinos na kraju krajeva bude mnogo manji. Sigurno da te visoke temperature početkom jula meseca, to je krajem juna, početkom jula meseca kad je bila oplodnja, opet su uticale negativno na samu oplodnju i sigurno da ako otvorite, znači pogledate zrno kukuruza, sigurno da u samom klipu mnogo zrna nedostaje, to je sigurno posljedica tih visokih temperatura i loše oplodnje. To će sve u svemu da ostavi velike posljedice na prinos i sigurno će prinos biti drastično manji nego što su neki prosječni prinosi koji su bili prošlih godina. Prinos će biti manja samim tim i kvalitet zrna. Sve toplija leta koje nam donosi diktiraju promenu agrotehničkih mera, tako da će navodnjavanje biti neophodno u narednim godinama. Pored toga, vremenski uslovi diktiraju i odabir sorti. S obzirom da imamo uvid na neki način u te meteorološke podatke koje nas očekuju u nekom dotičnoj godini, sigurno shodno tome treba i uraditi i samu agrotehniku kao i sam odabir sortimenta. Sigurno da sortimenti sa kraćim periodom vegetacije doprinose da prinosi budu na neki način stabilniji u odnosu na te useve koji su malo duže vegetacije. Samim tim, kažem, avgust mesec koji nam dolazi, sigurno da on neće nešto mnogo popraviti. I dalje su visoke temperature, samim tim to će da skrati vegetaciju. Same žetve kukuruza i suncokreta bit će mnogo ranije, možda za nedelju, dve, pa čak možda i više. Sve u svemu zavisi od lokaliteta. Dodatni problem kod visokih temperatura stvara i paljenje žetvenih ostataka, koji su ujedno i zabranjeni. Žetveni ostaci posle pšenice sigurno da treba da ostane, treba to zaorati, a ne uraditi paljenje. Mislim da u odnosu na prošle godine i prošlih godina sigurno da su proizvođači shvatili da je to stvar koja je, ajde, kao prvo kažnjiva, a kao drugo sigurno iz tehnoloških razloga treba ostaviti žetvene ostatke, zaoraviti. To je nešto što je jako potrebno za dalju proizvodnju, tako da kažem, mnogo manje se to radi i sigurno da i sama ova suša kao takva je doprinela da nemamo korova na tim parcelama, znači tim staništima, i sigurno da je to jedan od sljedećih razloga što proizvođači to ne rade, ali kažem mnogo, mnogo manje u odnosu na prošle godine kad smo imali ono maltene požare na svim lokalitetima. Rezultati će se sumirati na jesen, ali izvesno da godina ne obećava, što je siguran znak poskupljenja krajnjih proizvoda. Na dečijem igralištu u gradskom parku u Vršcu komunikacijska tabla, koja je trebala da olakša komunikaciju sa decom sa poteškoćama u govorno-jezičkom razvoju, uništena je neodgovornim ponašanjem vandala. Tablu je u saradnji sa Hrvatskom udrugom Sjena osmislilo udruženje Otvoreno srce sveta, čiji su članovi i radioničari demonstrirali njenu upotrebu. Komunikacijska tabla postavljena je u saradnji uz podršku javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar i grada Vršca i prva je ovakva tabla u Srbiji. Festival Windrock Fest biće održan od 28. jula do 31. jula na gradskom jezeru. Glavna bina je postavljena i prema rečima organizatora sve je spremno za početak 4. po redu rock festivala. Električar Gaz, Ortodoks, Kelc, Brkovi samo su neki od mnogobrojnih učesnika, a novina ove godine je da su organizatori produžili festival za još jedan dan i na taj način će publika imati priliku da uživa u još jednom rock'n'roll danu i noći. Četvrtak imamo takmičenje neafirmisanih bendova, 8 bendova je prošlo u finale, tako da će biti jedno dobro rock takmičenje i sa naravno stručnim žirijem koji će odabrati pobednike, i tu je nastup Nemog pesnika,
kao headlinera četvrtka. Petak nas očekuje onako malo jači program, tu je električni orgazam, zatim tu su Jorgovani, tu su Ortodoks Kelti. Petak otvaraju naši pobednici publike, Sara Jessica Punker, ovaj prošlogodišnji, naravno zatvara jedan cover band, to nam je postala praksa od prošle godine. Subot, ono najjače, ono što svi očekujemo, to su Brkovi, pre toga imamo Ničim izazvan, tu je Iskaz, pobednici Windrock Cupa, Jurka iz Čačka i naravno opet cover band za zatvaranje, tu je Zona katastrofe. Ali to nije sve, kao što smo najavljivali ovaj cijele ove godine. Nedelja koja je bila tradicionalna rezervisana za Vršački kotlić izmeštena i sada imamo program i nedelju. Tu će nam se predstaviti jedan lokalni bend Kamikaze, zatim imamo pobednike Bunta Sanitarium, takođe Neprijatelj prelazi Zeku i program zatvaraju Seljačka buna. Što se tiče ulaznica, u opticaju su samo pojedinačne karte koje se mogu kupiti na ulazu, a i ove godine biće postavljen kamp za mnogobrojne posetioce iz cele Srbije, a za koje je ostalo još svega par mesta. U Belocrkvanskoj rimokatoličkoj crkvi, koja je posvećena Svetoj Ani, majici Presvete Bogorodice, povodom obeležavanja crkvene slave održana je praznična misa. To je ujedno i najava za značajan jubilej, 300. godina rimokatoličke župe, koja će se obeležiti sledeće godine. Rimokatolička župa Bela crkva osnovana je 1723. godine. I ovog četvrtka na Agriko pijaci mogla se naći bogata ponuda voća i povrća i mnogi drugi proizvoda. Veliki izbor sezonskog voća, povrća, mlečnih proizvoda, mesa, ribe i ovoga puta izmamili su veliki broj kupaca na pijacu. Kako gde? Recimo, luk je jeftiniji u Maksiju, značajno jeftiniji. Lubenice su 15 dinara u disu, a ovo su prosječne cene. Mislim, svi se žalimo na to da je skupo, sve jeste skupo, ali šta ćemo, jel? Pa ko ima, taj će kupi, ali će da traži jeftinije. Da li inače pazarite na pijaci ili supermarketima? Pa većinom ja pazarim je zato što ja krstarim svaki dan, ja ne sedim kući. A to treba i u marketima, a drugo u marketima više puta jeftinije. Jeste možda roba starija, ali nužda zakon menja. Pa skupo? Pa nije strašno. Mislim, za voće i za povrće može da se izdrži. Da li dolazite ovde četvrtkom i subotom, pijačnim danima da pazite? Četvrtkom dolazimo. Subotom smo dolazile, ali momentalno ne. Sa druge strane, prodavci kažu da uprkos cenama koje se nisu menjale od prošle godine, prodajom nisu zadovoljni. Prodaj ne ide baš tako dobro, da vam kažem, cene su od prošlogodišnje isto, a sve je ostalo poskupilo, tako da mi seljaci smo baš ono u kritičnom stanju. Imate voće i povrće prodajte? Ne, samo voće. Mi smo voćarski kraj, mi smo Smederevci, ali tu smo godinama na toj pijaci. Cene voća i povrća ostale su nepromenjene u odnosu na prethodnu nedelju, pa tako kilogram krastavaca košta od 80 do 100 dinara, tikvica od 300 do 40 dinara, boranija 50 dinara po kilogramu, crni luk od 40 do 60 dinara, beli luk od 500 do 700 dinara po kilogramu, kupus od 50 do 60 dinara, karfiol od 200 do 250 dinara po kilogramu, a šargarepa od 80 do 120 dinara po kilogramu. Kilogram paradajza košta od 120 do 150 dinara, praziluk od 150 do 200 dinara, krompir od 60 do 70 dinara po kilogramu, mladi krompir od 100 do 150 dinara po kilogramu, mladi luk se mogao naći po ceni od 40 do 50 dinara veza. Paprika babura košta od 120 do 150 dinara, spanać od 200 do 250 dinara po kilogramu i kiseo kupus od 150 do 200 dinara kilogram. Kada su u pitanju cene voća za kilogram limuna, potrebno je izdvojiti od 150 do 170 dinara. Grefuta od 150 do 200 dinara, kilogram jabuka košta od 40 do 120 dinara, kilogram kruške od 150 do 180 dinara, višnje od 100 do 150 dinara, a nektarine od 100 do 150 dinara po kilogramu. Za kilogram malina potrebno izdvojiti 800 dinara. Ovih dana najviše se prodaju lubenice i dinje, i to po ceni od 50 do 70 dinara za lubenice, a dinje od 80 do 100 dinara. Šljive se prodaju po ceni od 150 do 200 dinara po kilogramu, pomoranđe od 120 do 150 dinara, banane od 150 do 170 dinara, dok je za kilogram meda potrebno izdvojiti od 600 do 1000 dinara, za suve šljive 600 dinara po kilogramu, a jagode od 350 dinara do 500 dinara.
Druge letnje sportske igre u Uljmi u organizaciji mesne zajednice, u saradnji sa svim sportskim klubovima iz ovog mesta i uz podršku grada Vršca i Sportskog saveza Vršac, održat će se od 29. do 31. jula. U petak, 29. od 20. časova, košarkaška utakmica Mladost Uljma i Omladinac Ilandža. U subotu, 30. od 10. sati, šah, drugi kadetski rapid turnir, u 10. časova streljaštvo, turnir u kategoriji vazdušna puška i turnir u kategoriji vazdušni pištolj, a od 18 časova šah, drugi seniorski blic turnir. U nedelju 31. jula od 10 sati fudbal kadetski turnir, a od 19 časova tekvondo prezentacija sporta. Bela crkva dobila je teren za odbojku na pesku. Novo sportsko igralište izgrađeno je na glavnom Belocrkvanskom jezeru. Radove je finansirala opština Bela crkva, a izgradnjom ovog terena građani Bele crkve i turisti su dobili novi sportsko-rekreativni prostor za jedan od najatraktivnijih letnjih sportova. Peti memorialni karp kup Urban Štiglic Bane u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Smuđ iz Plandišta održat će se na ribnjaku Bagir u periodu od 29. do 31. jula. Memorialni turnir Urban Bane Štiglic je ekipno takmičenje 10 prijavljenih ekipa. Skup svih prijavljenih je zakazan za 29. jula u 17 časova. Izvlačenje pozicija timova i sam početak turnira zakazan je za 18 časova, a traje do nedelje u 13 časova. Kotizacija za učešće na turniru je 2000 dinara, a za najuspešnije ekipe predviđene su i prigodne nagrade. Fudbalski klub Solunac iz Banatskog Sokolca Festival Rock Village u saradnji sa mesnom zajednicom Banatski Sokolac organizuje turnir u malom fudbalu koji će se održati 5. i 6. avgusta sa početkom u 19 časova na sportskim terenima u Banatskom Sokolcu. Sve zainteresovane ekipe za učešće na ovom tradicionalnom turniru mogu se prijaviti do 3. avgusta. Iz javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar iz Vršca obaveštavaju građane da se prodaja cveća u plastenicima službe Zelenilo u sezoni proleće-leto završava 1. avgusta, a naredna sezona će početi na jesen. Prodaja za građane obavlja se u prostorijama Zelenila Braševićeva broj 7 svakog radnog dana od 7 do 15 časova. Od vrsta ima petunija, begonija, lepih jova, kadifa, dalija kao i raznovrsne lisno-dekorativne i cvetajuće perene, kao i ukrasne trave, kažu u Zelenilu. Većina proizvedenog sadnog materijala se aranžira na gradskim ulicama, pa je Vršac nedavno dobio epitet Srpske prestonice cveće. Sektor energetike javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar sprovodi redovno očitavanje stanja utrošenog gasa za jul mesec. Očitavanje će se vršiti još sutra, 29. jula. Obaveze ovlašćenih lica da svakog meseca očitaju stanje kod svih potrošača, pa se mole korisnici da obezbede pristup gasomerima. Ukoliko navedena tri dana nikoga nije bilo kod kuće, korisnici su u obavezi da se telefonom jave i zakažu naknadno očitavanje gasa ili stanje prijave telefonom na broj 013 440 800. Omogućena je online prijava stanja gasa putem sajta www.oktobar.co.rs. Na početnoj stranici nalazi se opcija gde je potrebno uneti sve tražene podatke. Pored gasa, online može se prijaviti i stanje vode. Online prijava stanja utrošenog gasa i vode aktivna je od 25. jula do kraja meseca. Vreme sutra u Vršcu i okolini toplo i stabilno uz dosta sunčanih intervala. Jutarnja temperatura oko 21 stepen, najviša dnevna do 34. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela crkva i opštine Alibunar.